Allahu, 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 Allah. Je li tačno da post u Ramazanu nije primljen dok se ne plati sadekatul fitr? Hadis koji kaže da je post okačen između nebesa i zemlje dok se ne plati sadekatul fitr, taj hadis nije vjerodostojan. Taj hadis je daif. I sadekatul fitr se daje da čisti, znači, postača od neprimjernih riječi, bezveznog govora, kako je došlo u hadisu Ibn Abasa, koga bilježi Imam Ebu Davud i drugi. Pa se zbog toga daje sadekatul fitr. On čisti post. Ali nikad niko od uleme ne znam da je rekao ako se ne dadne sadekatul fitr, da je čovjekov post neispravan. Ne znam da ima neko od uleme da je tako kazao to mišljenje. Ako ima, to je drugo. Međutim, koliko mi je poznato da nisu učenjaci tako govorili, nego spominju kao taj hadis, znači kao podstrek na davanje sadekatul fitra, iako je, kažemo, hadis daif. Allah.